Direktorica Instituta Konfučije na Univerzitetu Crne Gore, doktorka Milena Đukanović, jedna je od 14 perspektivnih naučnica koja je prošle sedmice u Njemačkoj dodijeljena Dunavska nagrada za mlade naučnike. Milena je naša gošća. Poštovanje, dobrodošli, naše čestitke od srca. Hvala vam, hvala na pozivu. Sad ono kako slijedi i uobičava se da se pita da li je to bilo očekivano. Očekivano, naravno. Očekivano, sigurno. Ovo zapravo i nije moja prva nagrada. Ja i do sada imam dosta nagrada u sferi nauke i naučnih istraživanja, ali svakako mogu reći da sam se jako obradovala. Svaka čast. Dunavska nagrada dodeljuje se za sve naučne discipline i ima za cilj da istakne naučni rad i talenat mladih istraživača. Dunavska... Mislite da je to nešto što je nedostajalo? To je zadnjih 4 godine, ali tako postoji? Ne, zapravo Dunavska nagrada ustanovljena je 2011. godine, da, od strane Instituta za Dunavski region i Centralnu Evropu i Austrijskog saveznog ministarstva nauke, istraživanja i ekonomije. A to je 4 godine? To je Dunavska nagrada za životno djelo, za životno. A kategorija Dunavska nagrada za mlade naučnike je dodijeljena drugi put ove godine. A drugi put, ali tako? Jeste. A odnosi se, kada je riječ o vašem radu, na što se odnosi? Moj rad vezan je za zaštitu podataka. Zapravo dodijeljeno je 14, dakle, nagrada, kao što ste sami rekli. To su sve zemlje koje su povezane sa strategijom Evropske unije za Dunavski region i izuzetno je bilo bitno da tematika svih nagrađenih bude od značaja za razvoj Dunavskog regiona. Ova istraživanja uglavnom su rađena tokom doktorskih i postdoktorskih studija. Ja sam istraživanja velikim dijelom radila na Univerzitetu La Sapienza u Rimu u vrhunski opremljenim laboratorijama i to kroz stipendije evropskih fondova. I zapravo o čemu se radi, ja istražujem tehnike napada na hardver kriptografskih jezgara i to sa implementacijom najnovijih tehnologija, gdje se posmatra i mjeri neka informacija koja je, da kažemo, sporedna. Side channel, to su i takozvani side channel attacks. Dakle, ni sami dizajneri, proizvođači i programeri kartica nisu slutili da tim novim tehnologijama upravo ta informacija može da se iskoristi kako bi se došlo do skrivenih podataka unutar kartice. S druge strane, također kada utvrdim da je neki napad uspješan na kriptografsko jezgro, onda tražim i mjere zaštite kako da ne dođe do proboja kriptografskog uređaja. Veliki izazov za vas. Naravno da jeste, ali pomoglo mi je to što sam uključena tokom već od diplomskih studija kroz brojne nacionalne, bilateralne, međunarodne projekte i sada sam rukovodilac jednog projekta COST, evropskog projekta, koji je upravo tematikom povezan za najaktuelnije napade na kriptografske uređaje. Vi ste doktorirali iz oblasti elektrotehnike. Kada je riječ o našem elektrotehničkom fakultetu, imali smo prilike mnogo puta sa njima da razgovaramo i vidimo da tamo postoje mladi, ambiciozni ljudi koji imaju dobru i odličnu konekciju sa Evropom i svijetom uopšte. Ti projekti koje se realizuju u okviru elektrotehničkog fakulteta i koje kasnije sami realizujete, da li je to ono pravo koje je sada u svijetu aktualno? Po vašem nekom mišljenju? Apsolutno da jeste. Mislim da za svakog mladog naučnika je najbitnije da ima to neko, između ostalog, internacionalno iskustvo. Jako je bitno da nismo zatvoreni, već da smo otvoreni prema Evropi i svijetu. Bitno je da se povezujemo, da se, da kažem, da dolazi do umrežavanja. Tako da ja uvijek savjetujem studente poslije diplomskih doktorskih studija da se obavezno prijave za neku od stipendija kako bi dio svog istraživačkog perioda proveli vani i mogli da uporede, dakle, naučnu situaciju ovdje, šta mi imamo, šta možemo da ponudimo i kako možemo sebe da unaprijedimo. Upravo su i nagrađeni sa ove dodjele Dunavske nagrade, dakle nas 14 mladih naučnika, pozvani da vidimo kakve su laboratorije
u jednom od centara istraživačkog, ujedinjenog istraživačkog centra Evropske komisije. Taj centar nalazi se u ISPRI i tamo ćemo biti u mogućnosti da se, pored laboratorija i vrhunske eksperimentalne opreme, upoznamo i sa jednim od naučnika koji će nam biti dodijeljen na par dana, a koji je iz naše oblasti istraživanja, kako bismo upravo sa njim razmijenili iskustva, ideje i kako bismo vidjeli koje su to mogućnosti dalje saradnje sa Evropom. Taj period globalizacije, odnosno bolje da kažem u ovom slučaju umrežavanja mladih ljudi i naučnika je i tekako pozitivan, kako za pojedinca, sredinu odakle, tako i za samu državu. Dakle, iako vi ste radili doktorat o sakrivenim podacima, danas se ne može više ništa sakriti. Bitno je da mladi ljudi komuniciraju sa svojim kolegama iz inostranstva. Postoje podijeljena mišljenja. Interesuje me koliko je elektrotehnički fakultet u Podgorici dobra paza i dobar pokretač za mlade, ambiciozne ljude koji žele da se bave naukom. Mislim da je svakako elektrotehnički fakultet dobra baza za to. Imamo jako dobre profesore, jako dobar nastavni materijal. U posljednje vrijeme sve više se radi i na sve boljem opremanju tih laboratorija i to je upravo omogućeno kroz te fondove iz međunarodnih projekata, tako da elektrotehnički fakultet kao baza i onda ta komunikacija sa ostalim renomiranim univerzitetima u Evropi, ali i šire. U ovom trenutku na čemu radite? U ovom trenutku, dakle, ja pored mog posla koji je dosta posvećen radu na Institutu Konfucije na Univerzitetu Crne Gore, paralelno uvijek sam aktivna u toj svojoj originalnoj profesiji i komuniciram sa kolegama upravo iz Italije, sa Univerziteta La Sapienza u Rimu. Tamo ću tokom sljedeće godine boraviti neki period i upravo radit ću na novim tehnikama napada na pametne kartice i zaštite. Inače sam angažovana trenutno na nekoliko bilateralnih međunarodnih projekata, a tu je sada i razvoj saradnje sa kineskim univerzitetima i upravo ću u decembru mjesecu biti njihov gost u Šangaju i na Changsha Univerzitetu nauke i tehnologije i tamo ćemo govoriti o mogućnostima zajedničkih projekata. Svaka vam čast i želim vam svako dobro. Hvala vam. U nastavku još jedna priča do 10 sati. Naime, nema kuće u bjelopoljskim selima ispred koje nema kazana za pečenje rakije. Priprema domaćeg napitka je tradicionalna, a kako se dobija kvalitetna jabukovača ispričali su nam Božidar Cvijević i Daško Kovačević iz Sutivana kod Bilopolja. U Crnogorskoj